U popularnom muzičkom takmičenju Zvezde Granda nastupaju na snagu nova pravila, ali jedna od najprepoznatljivijih članica žirija neće biti prisutna u emisiji. Pjevačica Ana Bekuta izostaće iz večerašnjeg izdanja, razlozi njenog odsustva za sada nisu poznati javnosti. Njeno mjesto u žiriju privremeno će zauzeti mlađa koleginica Sanja Vučić, koja je i ranije imala priliku da sjedne u sudijsku stolicu ovog takmičenja. Sanja Vučić publici nije nepoznata u ovoj ulozi, budući da je u prethodnim sezonama nekoliko puta mijenjala pjevačicu Mariju Šerifović, dok je bila dio žirija popularnog šoa. Iako je ovo nije prvi put da ocjenjuje takmičare, Sanja priznaje da svaki ulazak u žirij nosi određenu dozu odgovornosti i uzbuđenja. Istakla je da je svjesna težine zadatka koji preuzima, ali da će dati sve od sebe da bude pravedna i objektivna prema mladim talentima koji se bore za svoje mjesto na muzičkoj sceni. Spremna sam da ocjenjujem takmičare, mada nije mi prvi put u žiriranju, ali svakako da je izazov. Mislim da su Marine cipele velike za ispuniti. Svakako ću se truditi da revnosno ocjenjujem i da budem vrlo objektivna, nadam se da ću doprinesem svojim mišljenjima, rekla je Vučićeva jednom prilikom govoreći o svom iskustvu u ulozi člana žirija. Inače, Ana Bekuta je dio žirija emisije još od 2014. godine i važi za jednu od najdugovječnijih članica ovog takmičenja. Uprkos brojnim promjenama u sastavu žirija tokom godina, ona ostala stalni dio ekipe već više od jedne decenije, što je čini jednim od zaštitnih lica emisije. Tokom svih tih godina bila je svjedok uspona mnogih mladih pjevača koji su upravo kroz ovo takmičenje započeli svoje muzičke karijere. Bekuta je ranije govorila o svom dolasku u žiriju, otkrila da je poziv dobila nekoliko mjeseci prije nego što je zvanično postala dio takmičenja. Kako je tada istekla, poziv je prihvatila sa velikim zadovoljstvom jer smatra da je za svakog pjevača priznanje kada dobije priliku da svojim iskustvom pomogne mladim talentima. Pjevačica je tada naglasila da je učešće u žiriju donosi posebnu radost jer joj pruža priliku da provodi vrijeme sa kolegama sa estrade, sa kojima se zbog brojnih obaveza često viđa samo u prolazu. Kako je istakla, upravo ovakvi projekti omogućavaju umjetnicima da razmijene mišljenja, iskustva i podrže mlade ljude koji tek prave prve korake u svijetu muzike.